Dobar vam dan, evo 73. Pulski filmski festival bliži se svome kraju, pa je pravi trenutak da oni koji to još ne znaju, saznaju da su cijelo vrijeme s nama bili i mladi filmofili koji su negdje u publici bili s vama i gledali filmove svaki dan hrvatskog programa i manjinskih koprodukcija, sastajali se svako jutro i raspravljali o svim tim filmovima. Oni su 8 mladih odabrani u program koji je nastao u organizaciji Odjela za filmsku pismenost i razvoj publike Hrvatskog audiovizualnog centra i Pula Film Festivala. Oni su budući filmski kritičari, neki od njih se već i bave filmom na razne načine, kazalištem, socijalnom pedagogijom, ima ih s raznih strana. I osim što su imali prilike svako jutro brusiti svoje dijaloške i analitičke sposobnosti, imali su prilike u intimnim uvjetima susresti se i sa nizom hrvatskih autora koji su ih došli pozdraviti, malo razgovarati o filmu. Međutim, evo danas je došlo vrijeme da u mnogo manje intimnom okruženju, pred kamerama i pred publikom, rasprave o 2 filma koje su odabrali za današnji razgovor. To su, za ovu prigodu, Tim Koke i Tim Male stvari. Tim Koke čine Matea Milun, Luka Slegović, Karla Perica i Daha Kragić, a u timu Male stvari su Vito Sikirić, Melisa Jakupović, Leonarda Nikić i Ivan Škorić. Trebam samo još jednu stvar napomenuti, oba ova filma se sviđaju svim polaznicima i svi su im sa manjim razlikama dali visoke ocjene, ali smatrali su da su to 2 filma koja su bliska po temi, ali različita po stilu i da su stoga zanimljivi za raspravu, a isto tako, budući da njihovi stariji kolege točno u podne koji su se nalazili ovdje nisu baš se razbacivali s negativnim argumentima, niti ulazili u neke veće konflikte, pa su smatrali da nije primjereno ni da se oni baš nešto sad svađaju pred vama. I zbog toga smo odabrali 2 filma o kojima imamo svi zapravo visoko mišljenje. Oni će najprije predstaviti svoje filmove, nakon toga slijedi rasprava i zaključak. Pa, Matea, krećemo sa Kokama. Pa evo, Koke su definitivno najzreliji film takozvanog novog splitskog džira, dakle koji karakterizira taj jedan surovi realizam splitskog miljeja i dekonstrukcija neke mediteranske idile kroz prikaz životnih drama, ali opet sve je proženo tim nekim karakterističnim dalmatinskim humorom. Koke pogađaju ravno u srž, odnosno onoga što je duboko ukorijenjeno nekako naš balkanski, mediteranski, genetski kod, to je ta pitanja nasljedstva, nekretnina, zamršenih obiteljskih odnosa i ono vječno pitanje tko je koga zakinuo za kvadrat zemlje. Koke su u biti jedna osobna priča, dakle temeljena na istinitom događaju, ali vrlo vješto, pametno, filmski stilizirano. Film je u biti secira jedan dalmatinski mentalitet kroz prizmu jedne obitelji. Radi se o vrlo lokalnoj, dakle splitsko-hvarskoj priči, ali nja srž je u biti univerzalna. Dakle, u središtu radnje imamo Toninu koju svi zovu Koke i zapravo već u jednoj od prvih scena nekako nam se savršeno ocrtava tko je Tonina, dakle kroz jednu zapravo banalnu situaciju kupovine kožnih preslaka za auto mi već gradimo sliku o Tonini, dakle vidimo da je to jedna prodorna, asertivna žena koja je pregovarač, koja odlučuje, koja voli svoju kontrolu, ono prava je žena zmaj. Nadalje kroz radnju vidimo da ona stup obitelji, ima obiteljski obrt, financijski i emotivno vuče sve oko sebe i zapravo preuzima najteži teret, to je briga o bolesnoj i dementnoj majci. Tu onda imamo i njenu mlađu sestru Tajanu koja je ovako manje ambiciozna i više voli, njena obitelj više vole taj neki opušteni, fjakasti ritam. I zapravo glavni sukob je dakle između njih dvije, zato jer Tonina potajno otkupi dio obiteljske kuće koji su od njihove rođakinje, a oni su se zapravo dogovorili da će zajedno kupiti taj dio. I tu onda počinju izvirati te neke dugogodišnje napetosti i zamjeranja. I zapravo film vrlo hrabro postavlja to
neko duboko psihološko pitanje tko što misli da zaslužuje u ovom životu. Dakle, Tonina se očito smatra kolosalnom žrtvom i da osjeća tu da su svi nezahvalni oko nje, da samo uzimaju, ništa ne daju za uzvrat. A Tajana pak se smatra žrtvom Tonine na neki način, odnosno njene konstantne potrebe za kontrolom, manipulacijom, dominacijom. A onda tu imamo i njihove muževe i djecu koji su zapravo zarobljeni u tom nekom balonu vlastite bezvoljnosti, zapravo puštaju žene da vode te ratove, međutim oni bi rado ubrali plodove tih ratova. I zapravo... Nekovrsni matrijarhat je u pitanju. Da, ali biti prividni jer i dalje opet muški hoće to sve što žene se prepiru, oni bi to što ubrali jednostavno te plodove. I također mislim da film tu postavlja tu jednu moralnu dilemu, a pitanje daje li nam to žrtvovanje za obitelj pravo da materijalno zakinemo i izigramo tu istu obitelj. I tu je kao neki tihi neprijatelj taj turizam koji biti pretvara tu obiteljsku kuću iz nekakvog doma u svojevrsnu valutu ili potencijal za budućnost, kako ćemo što bolje iskoristiti za brzu i veliku zaradu. I zapravo kao što nije lako izaći iz ovih nekih turističkih gužvi, tako nije lako ni izaći iz tih zamršenih obiteljskih odnosa. Pa evo, nadovezao bih se na kolegicu i rekao da je Tonina, odnosno naslovna koka, zaista jedan maestralan lik u novoj hrvatskoj kinematografiji, gdje ona doslovno, kad sam već koristio riječ o maestralna, dolazi kao maestral i osvježava nas u vrućem ljetnom danu njezinom izvedbom na kojoj počiva veliki dio filma. I ono što je dodatno zanimljivo je upravo to što je film snimljen prema istinitoj priči, bez obzira što se može činiti prilično fikcionalnom, s obzirom da to je nešto što smo već vidjeli i u drugim filmovima i u drugim medijima. Međutim, mi živimo tu realnost na ovom području, naravno ne samo ljudi u Dalmaciji, nego ljudi na cijelom Balkanu. I tu mi je osobito bilo zanimljivo to što se Tonina proširava kao lik. Ona nije jednostavni crno-bijeli negativac, dapače. Ja sam se u dobrom dijelu filma mogao poistovjetiti s njom, razumjeti njezine probleme, shvaćati nju kao poslovnu ženu koja kao što smo već spomenuli vodi taj neki matrijarhat, dok muškarci u ovom filmu ispadaju kao nekakvi mlohavci koji peču kolača, što je inače i u hrvatskom filmu i generalno postavljeno kao tradicionalno žensko mjesto. Tako da mi je u ovom filmu to bilo fantastično izvedeno i oduševilo me. Generalno što se tiče dodatne karakterizacije likova, jasan je sukob generacija koji je zaista jedna univerzalna tema, gdje imamo sukob mlađih i starih, gdje vidimo Toninu koja naporno radi, cijelo vrijeme vozi u automobilu koji je dobio nove kožne prevlake, putuje od točke A do točke B, uvijek je zaposlena, uvijek nešto radi, a onda kad se vrati doma skrbi o starijoj majci i slično. Međutim, tu vidimo mlađe generacije i osobito u liku nečaka koji donekle odlazi u preveliku karikaturu. Međutim, s obzirom da je lik temeljen na redateljovom iskustvu, gdje on zapravo sebe projecira na taj lik prema njegovoj vlastitoj priči, vidimo da to dolazi ipak iz kokine perspektive, odnosno da je negativnost tog nečaka pojačana. Međutim, nekako, bar zbog toga, zbog tog osjećaja rada i zbog toga što ipak koke na neki način dolazi iz kokine perspektive, imam osjećaj da su ipak tu starije generacije one koje donose neku pravicu, koje rade nešto, dok mlađe generacije žele baviti se turizmom, prekršiti posljednje riječi bake koja govori nemojte tu kuću predati turistima i jednostavno ne raditi svoj 9 to 5 nego iznajmljivati stanove turistima jer toga živjeti cijelu godinu, što je zapravo poznata
hrvatska realnost. Ono što mi je još bilo zanimljivo u ovom filmu je način na koji su se neke scene odvile zaista maestralno, i tu bih istaknuo scenu svađanja na stepenicama između dviju sestara, gdje imamo puno povratka, znači Toninina sestra odlazi prema zgradi i vraća se, međutim te repeticije ne postaju zamorne. Osobito mi je bilo zanimljivo uporaba jezika ovdje kad one govore iako ne dolazim iz tog područja, bilo mi je jasno da svaki znači nešto drugo, i u jednom trenutku taj dalmatinski humor prelazi granicu i tu komedija prestaje biti zabavna i smiješna i postaje zaista ozbiljna obiteljska situacija, što završava gaženjem tih riba ili što već sestra donosi svoje sestri za užinu, gdje tu podcrtano da ovo više nije šala, nego da je zaista ozbiljna situacija. Evo. Hvala Lukas, da, čini mi se da postoji konsenzus i kod starijih kritičara da je to već antologijska scena, iako smo ju tek prvi puta vidjeli. Karla, dotaknuo se Lukas i pitanja fokalizacije, odnosno ko gleda, ko vidi. Da, pa u biti cijeli film gledamo kroz nju, kroz Toninu, koja vidimo nekako likove kako ih ona vidi, i tu je dosta škakljivo i lako je zapasti u tu zamku da onda to budu crno-bijeli karakteri ako su iz perspektive jedne žene, ali kao prava neka tetka, ona je istovremeno i brižna i okrutna prema njima, i onda i te likove vidimo i kao recimo karikature u koju najviše nekako zapada lik Nečaka, što je meni super da je Jelinović tako autoironično bazirao, ajmo reći, najnegativniji lik na sebi. Međutim, ona se i dalje brine za njega i želi da on živi na boljem mjestu, da možda pronađe neki posao, kao i dalje tu postoji ta neka nježnost, iako je često okrutna prema njemu i vidi ga kao nekog ljenog oportunista koji bi sad živio od njihove kuće na Hvaru bez da išta radi i da samo snima videe na YouTube-u o teorijama zavjere. I mislim da je super to napravljeno, da su i dalje su nam svi likovi nekako simpatični bez obzira na svoje mane, i u principu možemo ih razumjeti sve u svakom trenutku. I ja sam se stvarno našla u filmu više puta da nisam znala za koga točno navijam, jer sam ih sve mogla istovremeno i razumjeti i osuditi. I da, mislim, to se može i protumačiti da ona želi da on nađe posao zato da se ne bi oslanjao na to da će jednog dana moći živjeti od iznajmljivanja, kao upitna i njena motivacija, ali mislim da nekako tu je baš odlično prikazana ta istovremena brižnost i okrutnost koja postoji u obiteljima. I isto zanimljivo je da je ženski likovi suprotno klasičnom scenarističkom savjetu, svi imaju ime na isto početno slovo T, Tonina, Tajana i Tana, i to mi je bilo zanimljivo jer ne znam zašto je ta odluka tu, ali mi je bilo zanimljivo zato što nekako kod to slovo T sve te žene nose križ komunikacije u tim obiteljima i nekako se preko njihovih leđa sve lomi. I isto tako kako je nekakav super taj prijelaz između brige i okrutnosti, jednako tako i film iz tog nekog toplog humorističnog ključa na jednom naglo prijeđe u nešto šokantno, u nešto dramatičnije, mračnije. I da, neki to smo dosta pričali, nekima se čini to kao prenagao prijelaz, međutim od same scene kad se pojavi naslov filma, glazba sugerira da će se dogoditi nešto tu mračno i dosta je naglo rezana, isto kao što i njihovi odnosi budu naglo srezani, i po meni baš onako film lijepo balansira između tamnog i svjetlog, vedrog, kao što i svaka obitelj je nekako istovremeno puna topline, a zapravo je tu puno ovakvih kad se upliva ekonomska dimenzija i klasna pitanja, stvarno radi jedan razdor u obiteljima. I da, moram samo reći da su jedni od kompleksnijih likova koje smo svi imali priliku vidjeti u posljednjih nekoliko godina u hrvatskom filmu. Hvala. Da, dotakli smo se već nekih formalnih stilističkih aspekata i pojedinih prizora, ali ajmo još malo. Da, evo samo da se prvo nadovežem na što je rekao Lukas. Dakle, generalno ta splitska autentičnost stvarno je tu, evo, kao netko tko je imao puno iskustva, tko ima rodbinu iz Splita generalno sa ovako dalmatinskim podnebljem.
Moram reći, dok sam gledala film, ja sam cijelo vrijeme mislila, aha, da, ovo je onako tipična splitska obitelj. I kako se to postiglo je zapravo jako zanimljivo. Dakle, redatelj je naravno pisao, vrlo iscrpno je pisao scenarij, ali se on zapravo kombinirao sa improvizacijom i time što su imali jako puno tekova, dakle oni su imali prosječno 40 do 50 tekova i na taj način su zapravo stvorili scene i dijaloge koji imaju i element te vrlo okrutnog splitskog humora, koji je u jednom, na neki način prvo opušta gledatelja i daje mu osjećaj sigurnosti i govoriti aha, oni se samo zezaju, a onda vrlo brzo može skliznuti u nešto puno ozbiljnije, zapravo u dramu i u konflikt. I ja mislim da je to jedan jako zanimljivih načina kako se zapravo generalno pokreću sukobi unutar filma. I da, generalno vidi se da je zapravo autentičnost tu samo i jezika, kao što je Lukas rekao, dakle, svaki, na primjer, scena na stepenicama, dakle, svaki je zapravo tu riječ, ja bi rekla, na neki način, evo dok sam barem ja gledala, mi se činilo da je svaka riječ tu točno gdje treba biti, u smislu da vidi se da je to organizirani tekst, da je to pisano prije, ali vidi se da je i vrlo prirodno. Tako da, evo, to je na nešto što sam se htjela prvo osvrnuti. Ostali aspekti, dakle, jako su meni osobno bili zanimljivi aspekti snimanja, jer se snimanje blago se odmiče od, ajmo reći, onog tipičnog hrvatskog snimanja na koje smo svi navikli, dakle, nekakvih više statičnih, mirnih kadrova. Izdvajam jednu scenu u shopping centru, gdje imamo gornji rakurs i gdje mi zapravo njih gledamo odozgo kao nekakva, ajmo reći, sila koja ih onako promatra. I cijelo vrijeme tijekom filma i tu, i kad smo u njihovom stanu, mi jesmo unutra s njima, ali nismo i dalje odmaknuti od njih. Dakle, mi promatramo njihov život iz daljine nekako. I onda se to na kraju jako dobro na neki način uparuje s time što se krupni plan koristi 2 puta u filmu i jednom onako negdje mi se čini 20 do 15 minuta prije kraja, drugi put 10 minuta prije kraja. I zašto su zapravo ta 2 kadra jako bitna je to što se ne koriste prije i zato imaju puno veće simboličko značenje, zato što prvi put mi u potpunosti, dakle, ulazimo u psihološki svijet lika u tom trenutku. Odnosno, mi sada u potpunosti vidimo lice i znamo, odnosno možemo pretpostaviti što lik misli, ali do tad smo se na neki način i dalje držali malo sa strane. Dakle, vidjeli smo njihovu obiteljsku situaciju, ali nismo u potpunosti ušli unutra. I zato je on, ja mislim, pa ja bih rekla čak i najefektivniji kadar u cijelome filmu i mene je vrlo onako iznenadio kada se pojavio, naravno na dobar način i stvorio jedan poseban efekt. Također želim još istaknuti scenu večere koji se koristi dosta švenkanja, dakle dosta panorame i jako se dobro na taj način vizualno uspostavlja veza i odnos između likova i da je i to generalno cijelo snimanje, cijeli način snimanja u filmu jako pridodaje njegovoj dinamičnosti, što mislim da se možemo složiti da je film dinamičan onako u svim svojim elementima, od likova do snimanja, do glazbe, do dijaloga, pogotovo kao što sam i prije spomenula. I to mu daje jedan jako zanimljiv ritam koji i gledatelja naravno gledateljevu pažnju drži kao prvo, ali kao drugo ja mislim da nam daje jednu posebnu životnost koja nas onda i uvlači ne samo u priču kao takvu, nego i u lika, u sve likove. I evo, ja mislim da je to jedan malo, nije novi, ali jedan onako osvježavajuć zapravo način i pristup snimanju filma općenito. Hvala vam. Evo, čuli smo zašto bi koke bile možda najbolji film ovogodišnje Pule, ali možda su to ipak male stvari. Pa Vito će nam otvoriti i reći koji bi bili prvi argumenti za male stvari. Pa, mislim, sad smo dosta toga rekli o filmu Koke, tako da zapravo male stvari uvodeći ga ne mogu ga na neki način odmah ne početi uspoređivati, jer se ipak 2 filma dosta dobro komplementiraju u smislu da se oba bave obiteljskim odnosima i također
nekom imovinskom polemikom, s tim da opet naravno postoje drastične razlike u načinu na koji se dva filma nose s tim. Dakle, obitelj u malim stvarima je ipak do nekog nizeg imovinskog stanja u odnosu na Koke, tako da opet tu postoji neka razlika, ali postoji također, ne bi čak rekao nužno da je sad preogromna razlika u samim odnosima, jer opet imamo jedan malo konfliktni sestrinski odnos u oba filma i opet se uvodi to neko pitanje koliko zaslužuje i koliko tko misli da zaslužuje, i postoji u filmu cijela jedna linija koja polemizira to, no ipak način na koji Male stvari odlučuje prikazati te odnose je nekako puno topliji i puno je više baziran na elementu skrbi i brige za nekog drugog. I to smatram da je evo jedna predivna linija koja se provlači kroz film, koja čak i u mračnim trenucima daje filmu neku vrlo lijepu toplinu, koja u toj atmosferskoj hladnoći postaje zapravo tim jača. Također, unutar sve te skrbi u obitelji, ona se također prenosi van obitelji. Također imamo taj element odnosa sa susjedima, evo primjeri u kojima lik oca zapravo popravlja stolce za susjede ovako, jer želi, jer voli to raditi. Kao i trenutak recimo u dućanu kad rješava križaljku, kad pomaže prodavačici riješiti križaljku. Film je pun tih nekih malih trenutaka u kojima se stvarno stavlja naglasak na taj trenutak i element skrbi, u kojima se neko upravo sa malim stvarima brine o nekom drugom. Tako da mislim da je to ono što taj jedan sličan element koji ovaj film stvarno radi drukčije i koji ovaj film čini svojstvenim i posebnim na neki način. Da, hvala. Evo ja ću se nadovezati na kolegu i malo proširiti cijelu tu priču o odnosima i reći ću zapravo kako Zvonimir Jurić koje alate koristi da bi izgradio te odnose. Dakle, Male stvari su u ovom filmu više neki detalji i simboli kojima se grade ti odnosi u smislu nekih jednostavnih stvari kao što su crteži koje djeca poklanjaju Ivanu, juha koju on jede i koju mu sestra sprema, na primjer kako djeca uče svog djeda da nauči mobitel koristiti, ne znam, križaljka, svi ti neki mali detalji koji su jako nekako fino utkani da bi se izgradilo ta neka veća slika odnosa. I mislim da je to nekako najdirljivije jer smo svi prepoznali te simbole i te momente koji su nas nekako dirnuli su nas jer su stvari koje svaki dan i mi koristimo, a mogu se lijepo poslužiti da bi povezali dvije osobe. Ono što je zanimljivo osim toga je slika patrijarhata koju ovaj film nudi. I ona je jako izvedena na malo drugačiji način za razliku od ostalih hrvatskih filmova, zato što često imamo neku sliku patrijarhata, često su to neke scene za obiteljskim stolom gdje su ili neka deračina ili neko nasilje ili slika oca koji je jako čvrst, ali ovdje je to malo manje crno-bijelo izvedeno. I imamo jednog oca koji je puno nježniji, ali i dalje se ne uspijeva izražavati riječima, nego više koristi kao neka djela, pomoć susjedima. Jednostavno, on vidi se njegove želje u par scena da pomogne svojoj djeci, da im pristupi, ali nekako oklijeva ili krene, na primjer imamo jednu scenu gdje krene utješiti svoju kćer koja plaća, ali odustane i vrati se niz stepenice. I to je mene nekako dirnulo, pogotovo iz Udinova izvedba, jer je on sam po sebi nekako nježan glumac, ali zapravo je prikazalo tu želju očeva da pomognu svoje djeci, da ih utješe, ali ta neka muška strana koja je često čvrsta i ne dopušta si neke emocije jer je kao
moramo biti jaki, jaka ljubav i rađe ću ti pomoć i napravit ću stolicu za tebe, napravit ću neko djelo, ali neću ti moći reći volim te. Tako da meni je to bilo jako zanimljivo. Imamo zadnju scenu koja je prvi put da se pokazuje kolektivni kao kadar, gdje su njih troje za krevetom, jer su većinom kroz film neki close-upovi likova, a ovdje zapravo imamo neki simbol njih troje koji su uz krevet i koji preostaju zapravo od te obitelji, kojima je možda jedinima stalo do uopće te obitelji i tog imanja. I imamo likanice koju glumi Marija, koja nekako sjedi nad njima i bdije nad njima, koja je isto tako, tu pričamo isto o to nekoj žrtvi i zasluženosti tog nasljeđa. I mislim da je taj kadar snažan baš zato što je prvi put se vidi slika njih troje kako su zajedno i prvi put se pojavljuje muzika zapravo u tom kadru, jer kroz cijeli film nemamo glazbu, ali imamo jako zvučnu sliku koja isto gradi odnose. Imamo vjetar koji je baš neki nagovještaj napetosti, imamo more, vrata koja lupaju, sve su to neki nagovještaj da će se nešto loše desiti. I za kraj bi možda rekla da likovi djece upotpunjuju tu neku sliku obitelji time što i prikazuju neku generaciju drugu u usporedbi s njima, ostalima, ali ja bih rekla da nije baš fokus na tome samo, nego više na nekoj... oni su poslužili da vidimo tu djedovu motivaciju da uopće proda imanje i vidi se da mu je stalo i nekako kroz njih vidimo cijele te odnose i za koga se to uopće radi. I to bi bilo to. Hvala. Bernardo? Pa voljela bi zapravo još malo više govoriti o toj jednoj suptilnosti i kontrasta zapravo koji se dešava u filmu, a i u odnosu na prvi film Koke. Možda za početak da se osvrnemo na taj jedan, pa bi, ako mogu to tako biti slobodno reći, ples između tog tragičnog i komičnog. I te male scene razgovora koje potiču nama i smijeh, humor, ali koji zapravo otvara vrata toj jednoj nježnosti prelaska u tragično, ko na primjer razgovor njih dvije na groblju, gdje zapravo konstantno imaju taj neki vrlo je težak razgovor, ali zapravo je istovremeno olakšavajući jer su iznimno iskrene jedna prema drugoj i prema samoj sebi. Kao na primjer i ona scena sa ocem Janicom kad ona njemu pronađe joint u ormariću, pa sad šta je to, mrkva, ovo ono, haha, i tu dobimo tako jedno olakšanje, ta čistoća razgovora oca i kći i zapravo gdje ona sad potiče njega da oni to zajedno zapale ovo ono i bum, onda se dešava taj moment gdje sestra ulazi, situacija ovo ono gdje se onda nadovezem na onu scenu gdje on razmišlja baš kao i tu bi ne bi zapalio, ne bi, tako razmišlja i na onim stepenicama bi ne bi tišao gore, ne, na kraju se okreće. Također, što se meni jako svidjelo u malim stvarima, pošto sam dosta osobno povezana s tim nekom hladnoćom i toplinom otoka, za razliku od nekog društvenog konteksta i zajednice Splita, Hvara, koji je zapravo dosta bučan. Mislim da je bilo jako hrabro od ekipe da uzmu jedan jako miran otok, otok kojem su ljudi iznimno usamljeni i zapravo su uspjeli jako realistično prikazati što znači provesti zimu na otoku i stvoriti jednu toplinu zajedništva koja po meni u Koke, iako je se radnja filma dešava u bučnom gradu,
zapravo je iznimno su odnosi usamljeni i hladni. S druge strane na otoku taj moment dućana gdje se isto razvijaju te humorne scene i iznimno se može osjetiti ta jedna toplina koja je zapravo iznimno bitna za takve zajednice i mislim da se naši filmovi možda dovoljno ne okreću toj nekoj samoći bez da ne oslikaju samo taj mračan kontekst, nego baš da se na jako dobar način ucrtala ta jedna toplina otoka koja zaista postoji. I meni osobno sad već je svima dosta ovoga mojeg trećeg viđenja šta sam ja osobno očela, što mi se jako svidjelo, a to je taj jedan motiv kolača koji se provlači u oba filma. I u malim stvarima ja sam se osobno zaljubila u taj moment filma jer sam se cijelo vrijeme plašila da će film možda otići u jedan mračan završetak i mislim da je taj kolač zapravo napravio jedan tako duhovno pročišćenje i olakšao zapravo cijelom filmu da to ne ode u neku tamniju sferu, nego je zapravo na sebe preuzeo taj jedan moment težine, dok s druge strane je zapravo pokazao koliko su oni iskreni u svojoj patnji i zato je taj kolač iskreno nastradao, što na primjer u filmu Koke, ako se mogu odmah osloniti, zapravo baš pokazuje suprotno. Taj kolač je napravljen više puta, biskvit nije njihov, itd. I zapravo mislim da se jako direktno pokazuje način na koji će oni riješiti svoj problem, a kako će u filmu Male stvari zapravo razriješiti se ta neka materijalna pitanja. Da, to je to. Hvala, jedan naš kolega će jako cijeniti kulinarske opaske koje si dal ovom filmu. Možemo na Ivana. A uvijek je ovako malo za njih govoriti jer je već toliko toga rečeno, ali ću pokušati samo precizirati neke teme koje smatram ključnima i koje su već ovako u prolaznom govoru bile već spomenute. Jedno je to pitanje forme, koje je ovdje dosta u biti zanimljivo jer sama forma kao da nekako prati narativ, znači radi se o filmu gdje mi pratimo obitelj koja je onako dosta u biti niže klase, koja živi veoma jednostavno i samim time nekako filmske tehnike kojima se njihova priča prikazuje su isto dosta jednostavne, skoro asketske, mogli bismo reći. Dakle, svi kadrovi su većinom znači, statični, uz nešto minimalno pokreta. Jako često u biti ne vidimo cijelu akciju, već smo jako hiperfokusirani na neki detalj ili pojedinog lika u razgovoru. I sličan ovaj tu modus operandi se nekako prenosi na sam scenarij, koji nekako ne ovisi na tim nekim velikim dramaturškim točkama gdje se sad dešavaju neki veliki obrati, već će u biti sve zadržava tu nekako jako jasnu liniju kroz cijelo trajanje, što je u biti jako nekako interesantno jer mi nekako uvijek predosjećamo ko da će se nešto loše desiti jer postoje neki određeni znakovi, ali u konačnici kada nekako sve u biti se na kraju više manje lijepo raspetlja, u biti dobijemo skoro ko neki optimizam za ljude u takvoj situaciji, što je smatramo dosta lijepim. I što je još nekako bitno u biti kod ovog stila gdje se nekako oduzima jako puno elemenata je što se u biti, neko je ja mislim prije spomenuo, ta ideja simbola u biti postane jako snažna. Mogli bismo tu uzeti u obzir na primjer motiv kuće koja nekako u svojoj apstrakciji koda je kao neki, ajmo reći, svjetionik na tom otoku, neko skoro kao u simbolističkoj poeziji, kad je nekako sve jako pojednostavljeno, sve postaje simbolom i samim time čak i taj odnos kuće u biti gdje se nalazi gornji i donji kat govori nešto i o tom odnosu likova, što je isto veoma interesantno. I svi u biti ovi elementi su skoro kao neke niti koje sad evo mi tu rasvjetljavamo, koji stvaraju tu jednu jako suptilnu, ali ne neprimjetnu tapiseriju koja je veoma zanimljiva i mi smatramo prijemčljivom. Hvala Ivane. Možda koke žele replicirati na nešto što su čule? Da, ja bih se htjela osvrnuti na posljednji prizor koji je Melisa spomenula, usporediti posljednja prizora oba u svakom filmu, jer iako recimo očito je da su u istim temama vrlo sličnim miljeima filmovi, njihov ton je
jako različit, što smo već ustanovili. Dakle, u malim stvarima je ono sve nekako negativno, puno tenzija i tu i tamo prodire neka nježnost, toplina, humor, dok u Jelinovićevom filmu imamo većinom nekakav pozitivan, zafrkantski dojam o toj obitelji i onda prodiru neke mračnije stvari. Isto tako kraj u malim stvarima je onda koliko tragičan, puno topliji, nije toliko ciničan. Imamo tu Marijuška Anicu koja odabire skrbiti o njima i užasno je topla ta scena, čak i pas osjeća njihovu bol i položi glavu. Dok Koke ima puno ciničniji kraj i puno otvoreniji, jer mislim film je mogao završiti na krupnjaku njenog ispljuvanog lica, ali to bi bilo možda suprotno onome što vidimo u tom filmu, gdje oni čak i kad se posvađaju na mrtvo ime, skoro i ubiju se međusobno, nađu se i okupe oko stola i zafrkavaju i pravi se kao da je sve ok jer to je obitelj. I onda mi je zanimljivo na kraju u biti tumačiti taj kraj kad Tonina odlazi prema tom brodu kao nekakvu neki cijeli sentiment njena, to je da život ide dalje i da trebamo nastaviti prema nečemu ljepšem, nastaviti živjeti. I brod prema kojem ide, mislim da nije slučajno da se zove Nona Marija. I ono što je meni tu zanimljivo, zašto mislim da je taj kraj otvoreniji, zato što mi ne znamo zapravo o kome ona odabire skrbiti, je li ona dolazi pozdravljati turiste koje će primiti u kuću za koju joj se majka zalagala da ne podliježe apartmanizaciji, ili ide pozdraviti obitelj koja je došla okupat se kod nje, što je jedno i drugo tumačenje je jako cinično i svidjelo mi se, ali mislim da je Koke, iako zabavniji, mislim da je ciničniji film od malih stvari. Ja bi se također htjela samo nadovezati na metaforu hrane generalno, što je kolegica rekla. Dakle, ja čak smatram da Koke ide jednu razinu još iznad, jer mi tu, dakle, hranu generalno se koristi u oba filma kao nekakav simbol zajedništva. Dakle, oni zajedno jedu, a oni zajedno kuhaju, ali onda u Kokama imamo scenu u kojoj glavna junakinja se budi usred noći, jer je vrlo anksiozna zbog napada koji se malo pre dogodio u filmu i zbog toga zapravo što je vjerojatno je učinila, možda ima i grižnju savjesti, i ona dolazi do frižidera i jede. A također se kroz film provlači taj motiv da ona želi zapravo ismršaviti. Tako da ja smatram da tu zapravo u Kokama hrana služi kao u tom trenutku kao i nešto što na neki način nju odvaja od ostatka obitelji. I zato mislim da se ovaj film ovdje služi tom metaforom, odnosno tim simbolom na jednoj još kompleksnoj razini. Neko od vas želi nešto replicirati? Sad kad smo već došli do pitanja te hrane i kako nekako glavni lik se odnosi na to, ja ću ići malo u drugčijem smjeru, ali isto ima veze sa glavnim likovima u biti oba filma, što mislim da nismo spomenuli do sad, a to je da u biti i u njima pronalazimo određenu sličnost, da su one obje u biti neke figure koje jesu ili barem smatraju da se žrtvuju za svoju obitelj i nekako sebe stavljaju time u drugi plan. I sada može ekipa iz Koka nekako govoriti o tome kako je to nekako izvedeno u filmu, ali u malim stvarima je meni taj moment bio jako interesantan kada u biti glavni lik koji tumači Marija Škaričić u biti ima te kratke scene sa ogledalima koje su u biti se pojavljuju par puta kroz film, koje nekako u biti tu osobu koja se inače, ajmo reći, stalno brine o drugima, nekako stavlja u sukob sa samom sobom i tu se desi tako jedan jako lijepi suptilni moment same refleksije. Hvala. Još netko? Ako ne, ima li netko još nešto? Ne, onda bismo, ajde da ispoštujemo taj format debate, možda išli na zaključne riječi. Zašto bi, evo recimo, Koke bilo bolji film, odnosno bio bolji, Koke bila bolji film? Znamo svi da je riječ o jednini, da je riječ o jednoj Koki. Honey Bunny. Zašto je bolji film od malih stvari, ako već moramo ići u tom smjeru? Pa ako već moramo ići u tom smjeru, ja, evo, i svi mi smatramo da je Koke bolji film, odnosno uspješniji film,
zbog načina na koji kombinira zapravo sve svoje elemente i stvara jednu vrlo dinamičnu sliku jedne tipične splitske obitelji, koja zbog svoje dinamičnosti lakše uvlači gledatelja u svoju stvarnost i ne samo u stvarnost cijele obitelji kao zajednice, nego onda i u samog lika. Također smatram da iako imaju vrlo slične motive, iako zapravo, dakle imamo motiv dvije sestre koje se zapravo svađaju zbog nasljedstva koji i njihove otuđene djece i ostale rodbine, smatram da baš zato što Koke koristi više humora, prvo na neki način gledatelja uspije, ajmo reći, umiriti tim humorom. Dakle, gledatelj prvo misli, aha, sve je sigurno, sad se samo smijemo, sad će sve biti u redu, a onda odjednom krene shift u dramu i mislim da je to na neki način puno, ajmo reći, ne čak realni, jer što je realno, ali ja bih rekla da je to puno, možda prirodni, puno ležerniji način stvaranja ove atmosfere obiteljske krize. Ja još samo hoću za kraj reći vezano za samo stvaranje atmosfere. Male stvari vrlo uspješno stvara atmosferu, to bi mogli čak nazvati barem djelomično da je film atmosfere, ali smatram da Koke isto to vrlo vješto čini, ne u toj mjeri, ali ako se sjećate, u filmu ima brojnih kadrova koji su, a ne bih možda rekla čisto atmosferski, ali tu da grade jedan dojam zapravo samoće i odvojenosti glavnog lika od njezine obitelji. Hvala. Ivane, ti ćeš u ime tima Male stvari. Zašto ipak Male stvari? Pa evo, u suštini smatramo da su Male stvari bolji film, poglavito zato jer gledamo da je nekako sam fokus oba filma koji su neki obiteljski odnosi puno intimniji i nekako opipljiviji u filmu Male stvari. Također jako cijenimo što su u biti ti odnosi prikazani u biti uz minimalna sredstva, čime se nekako to nadovezuje i na cijelu priču i na status same obitelji. I kako u biti nekako se tu dešava isto jako zanimljiva igra gdje, kao što si ti spomenula, Koke nas nekako uvjeravaju da je sve u redu, pa onda nije, a kod Malih stvari obratno, nekako nas cijelo vrijeme uvjeravaju da je tmurno i da nije u redu, a na kraju je čak i nekako i utješno. I smatramo da zajedno sa time i sa jednostavnim tehnikama kojima film stvarno efektno prikazuje svojim temom se izvlači prava esencija onoga što je obitelj i zajedništvo uslijed takvih teških okolnosti. Hvala, s obzirom da ćete ih sigurno još sretati, pozdravite pljeskom mlade filmofile. Film pod zvijezdama.